Ibrahimović pokazuje zašto je majstor drevne igre, lat davanje Sedorfa, onda reakcija Ibrahimovića. Nije on puno toga dalje, probije Aldo Sereni i Gomana Torina sa distance. Opa! Bum bum! Dobitimo dati trenutak. Kad je Liga Ibrahimović u ruci da ga probije ga majstorski. Nema šta tu Ibrahimović majstorski odradio, jer to je završno mreži. Tim šutem sa distance, ništa tu više nije mogao Sereni.